Nakon bilateralnog susreta ministrice vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i ministrice vanjskih poslova Kraljevine Švedske i predsjednicom OSCE-a, iskazana je jasna podrška Bosni i Hercegovini u njenim reformskim procesima na putu ka Evropskoj uniji. Osim reformi, razgovarano je o aktualnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Ministrica Kraljevine Švedske je kazala kako se politička kriza u Bosni i Hercegovini mora rješavati kroz njene institucije, odnosno da je sve na domaćim vlastima. Aktualizirano je i pitanje izbornog zakonodavstva, gdje je ministrica Kraljevine Švedske ukazala da interresorna radna grupa mora završiti izmjene izbornog zakona do naredne godine kada su izbori na redu, kako bi, kako je kazala, vratila povjerenje građana. Šta su još kazali u obraćanju medijima, slušamo u nastavku. Ideja da se postavi jasan rok za ulazak država regije u Evropsku uniju može biti ključni podsticaj za brže reforme, posebno nakon što smo se zajednički suočili sa izazovima poput pandemije. Istakla sam važnost, koliko je važno da politički lideri ove zemlje pronađu izlaz iz trenutne političke situacije i nastave sa realizacijom potrebnih reformi u oblasti vladavine prava, reforme pravosuđa, demokratskog upravljanja, slobode medija i borbe protiv korupcije i organiziranog kriminala. Interresorna radna grupa mora nastaviti sa svojim radom kako bi donijela izmjene i dopune izbornog zakona i njima obuhvatila preporuke ODIHR-a na vrijeme za usvajanje prije početka izbora iduće godine. Ministrica Kraljevine Švedske sastala se ranije sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, gdje je, kako su kazali, iskazana nada da će Švedska kao snažan zagovornik proširenja Evropske unije za Zapadni Balkan, uključujući Bosnu i Hercegovinu, na njenom putu ka evropskim integracijama, taj stav ponoviti i na nadolazećem samitu Evropske unije i Zapadnog Balkana, koji je zakazan za srijedu 6. oktobra u Republici Sloveniji. Amila Pokvić, BHT1, Sarajevo.